državne privrede, lokalnih samouprava, privrednici, vide šta smo to uradili za prvih 10 godina. Najoštrijim kritičarima, Sinta Brom... Daj usunim zapisnice da se jedan sad. Dajem reč, gospodinu, i pet dajem reč gospodinu predsjedniku. Senta, Ada, Kanjiža, Subotica. Dragi nagrađeni i naši gosti i... Pokazatelji koji su za prvih 10 mjeseci ove godine su zaista za naš region impozantni. I nijesmo u nekoj euforiji, ali mnogo smo bolji nego drugi. Ako se pogleda odnos snaga naših i onih koji se tiču ukupu Srbije, mi smo došli sad do jedne stope od 8% ukupnog prometa Srbije. To je izuzetno dobar rezultat i preko 1.800.000.000 dolara imamo prometa sa inostranstvom. Imamo rast proizvodnje, rast industrijske proizvodnje, rast prerađivačke industrije, ali imati rast izvoza za 30% više nego u istom periodu prošle godine i imati 30% suficita sa zemljama Evropske unije, mislim da su to dobre rezultate. A kad u to dodamo da imamo suficit i sa Njemačkom, i sa Austrijom, i sa Ruskom federacijom, onda je to ono što je za pohvalu. Znači, ne treba stati, okrenuli smo se unutrašnjim rezervama, da vidimo šta još može da se uradi. Napravili smo jednu dobru sinergiju svih onih koji odlučuju i kruna je toga 57 stranih investicija i dosadašnji priliv preko 2 milijarde evra na našem, dolara na ovom našem prostoru. Znači, raditi sa 117 zemalja u svijetu, to je jedan apsolutni rekord srpski, mislim našeg regiona posebno, jer to je region ostvario. I ono što moram naglasiti, što moram reći, jeste da su ovogodišnji pokazatelji izuzetno kvalitetni zbog toga što svih pet opština i grad Subotica imaju rast izvoza preko 30% i svi su u suficitu, a to se nije dešavalo zatim. Znači, izdržali smo pritisak konkurencije Evropske unije i drugih država i Srbiji se vraća osmijeh na usta. Što se nas tiče i privrede Srbije, iduće godine rast mora da bude sigurno industrijski preko 2,7%. Jedini problem može da bude neka politička situacija, politička nestabilnost u svijetu koja može da naruši, jer zamislite da se nešto počne dešavati u Evropskoj uniji. Mi ne bi mogli da preživimo sada ponovo 1991. i 1992. Promet regiona, ukupni promet je 82% sa zemljama Evropske unije. To nije malo i to je izuzetno bitan i značajan partner i tu ne bi smjelo da bude nekih lomova. Ako ne bude nekih potresa političkih, uvijek sam u zadnjih 30 i nešto godina rekao da je sljedeća teža, bit će i ova teška, ali imamo poziciju da je savladamo bolje nego ovo. I Subotice nagrađeni su SBB Gradnja. Vidjet ćete koliko je to kvalitetna firma, široka firma, koja je trebala možda da ima i nagradu Komore Srbije, i ono šta su oni izgradili. SND Gradnja DOO, preduzeće za izvođenje građevinskih radova, je relativno mlado preduzeće, osnovano 14. jula 2000. godine. Na temeljima višegodišnjeg iskustva i rada vlasnika preduzeća, Predraga Petričevića, u istoj branši. Zahvaljujući vrlo visokom nivou organizacije poslovanja, stručnom... Javnih preduzeća ove godine u našem regionu najjača je Čistoća. Nešto nas čiste, nego što su napravili na čelu sa svim generalnim tim, i to moram da vam kažem, nema nikakvih tajni kod nas u primu. To je kolektiv koji je prije 3-4 godine, ako je to tačno, imao preko 105 miliona gubitka. A kad se prikaže 105, vjerovatno još luta tamo još neki, ali nećemo to dolaziti. Za prvih 10 mjeseci ove godine oni imaju već dobitka 92 miliona. Radio nas to iz dvije stvari. Da mogu da budu jeftinije usluge,
da definitivno i mi imamo javna preduzeća koja ne uzimaju iz budžeta, nego u neku budžetu. Jedno porodično preduzeće koje je izraslo u ozbiljno kvalitetno preduzeće koje može da se nosi na svim tržištima, to je Bane. Vidite i kako to izgleda, kako je taj put išao i kako to može kad se hoće. Kreativnost, inovativnost, kvalitet. Ova tri obeležja stoje već 25 godina u fokusu poslovanja subotičke kompanije Bare. Ono što je interesantno i što treba svi da znate u pritisku svih ovih konkurencija iz inostranstva, jedna domaća trgovina, Home Center, ona je mogla da se održi, da ima svojih 30-40 subjekata, da ima zaposlenih 50, da ima profita oko 50 miliona i da napravi promet oko 3 milijarde. Znači, može se da se hoće. I naše drugari iz Martonoša, koji su počeli iz jedne porodične firme, koji su napravili jednu zaista svetsku firmu, ne samo da imaju još neki paprikari, imaju i ovi, s kojima sam imao priliku da budem i u Moskvi, koji svoju proizvodnju odavno plasiraju na tržište Evropske unije. Jožef Telek je 1993. godine odlučio da osnuje preduzeće za preradu začinskog bilja, Telek Paprika DOO. U početku se radila prerada začinske, ljute i slatke paprike, a kasnije je delatnost proširena na sušenje i visokokvalitetnu preradu začinskog bilja, pešuna, mirođije i spanaća. Proces uključuje proizvodnju, kontrolu kvaliteta, laboratorijske analize, pakovanje, skladištenje i distribuciju proizvoda. Rad našeg regiona prati i kod na Srbiji. Mi smo ove godine dva laureata dobili. Jedan je Siemens, a drugo je pojedinac kao menadžer, gospodin Vojnić Kurčar Tomislav, koji je vlasnik Neon grupe. On je bio tu danas bolestan, je direktor Siemensa, je otišao za Njemačku, a mi nismo zaboravili naše prijatelje iz hemijsko-tehnološke škole. Šta ljepše je pokloniti školi nego knjigu, ali zato što su zaslužili. Znači, to je jedna od prvih škola koja je izašla u susret privredi i koja se uključila u aktivnosti koje će tek da daju rezultate, a to je dualno obrazovanje. Tako da smo jedan predivan poklon knjiga dali ovoj školi, pa ćemo iskoristiti priliku danas da to damo direktoru koji je pristan ovdje. To je posljedna knjiga, knjige smo već ponijeli ovdje za ovu knjigu. Pripala mi je izuzetna čast da se obratim u ime nagrađenih i da kažem da ovo je jedan izuzetan osjećaj kada u današnjem danju damo primamo ovakva priznanja i posebna motivacija za ostvarenje još boljih rezultata u narednim godinama.
moram da kažem i to da mi nismo preduzeća iz iste branše. Ova četiri preduzeća, pored mog preduzeća u kojem sam ja direktor, su bila poznata i uspešna preduzeća i u prethodnim godinama. Ali preduzeće, javno komunalno preduzeće Čistoće i Zelenilo, upravo kao i što je rekao predsednik regionalne privredne komore, Slobo Vojinović je bilo u vrlo teškoj situaciji i mi smo uspeli za ove tri godine da ga povratimo i da postane jedno od najuspešnijih u ovom gradu. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim ne samo rukovodstvu preduzeća, nego svim radnicima koji su poneli teret ovih reformi da bi mi naprosto stigli do ovih rezultata. Želim da se zahvalim i regionalnoj privrednoj komori što je uvidela i sagledala poslovni ambijent u našim kolektivima i smatram da nas je pravedno nagradila. Mislim da su nagrade otišle u dobre ruke. Što se zelenilo pre svega tri godine, bilo u teškoj dubiozi i imalo je velike finansijske gubitke. Preduzimajući mere u preduzeću, rukovodstvo i ja kao direktor, poboljšanje radne discipline, boljim odnosom prema radu, tačnim dolascima na posao, kvalitetnim pružanjem usluga, racionalizacijom, došli smo do toga da već drugu, odnosno treću godinu beležimo dobit. Tako da je Čistoće i Zelenilo postalo jedno od najboljih preduzeća na teritoriji grada Subotice, što pokazuje i ova nagrada koju držimo ovde. Ovo što ste videli na ovome filmu, to je bilo do 2015. godine, sada u ovoj zadnji godinu dana smo još opremili u Novom Sadu klinički centar Kamenicu i dečju bolnicu u Novom Sadu i dva hotela, jedan u Kiftu i jedan u Igalu, hotel Palmu Bay u Igalu i hotel Palmu u Kiftu. Pa kao i prethodnih godina SMB gradnja je u kontinuitetu imala puno objekata, puno kvadrata na zadovoljstvo investitora. Mahom su to strani investitori koji su posle tih naših završetaka tih objekata objekte preuzeli na upotrebu sa svim onim potrebnim papirima i na kraju sa tom upotrebnom dozvolom koji je najvažniji dokument kada se jedan objekat radi. Radimo širom cele teritorije Srbije i naši objekti su prepoznatljivi u smislu da kvaliteta i u smislu toga da ih završavamo na vreme i ugovorenom roku. Firma nam je 1993. i radimo timski. Nam je jako važno izvoz, 90% izvozimo. Ja mislim da je to s vremenom svake godine raste izvoz, raste naša proizvodnja i tim, to je jako važno. Hemijsko-tehnološka škola kao srednja stručna škola ovo priznanje je zaslužila zbog toga što svojim učenicima pruža znanje, veštine i preduzetničke kompetencije koje im potom omogućavaju da na lak način nastave studiranje dalje, eventualno zapošljavanje i pokretanje sopstvenog biznisa.